All right. Ustanite, molim. Please be seated. Izvolite sjed. Yes, Mr. Karadžić, please continue. Izvolite, gospodine Karadžić, nastavite. Transkriptu, a i za veće prevede moje ukazivanje na promašaje tužilaštva u pogledu dokazivanja udruženog zločinačkog poduhvata nije ušlo u transkript, a verovatno nije ni prevedeno. Kada? Ko? Kako, ali pre svega, kada je formiran udruženi zločinački poduhvat. Tužilaštvo će se saplesti o činjenice da su Srbi celo vreme davali koncesije, popuštali da bi se izbegao rat. Ovde imamo dokaz prve vrste. Ne od nekoga ko fata beleške kao Harland, nego od Vensa pokojnog. 8. marta 1992. godine obavestio je Genšera da dr. Karadžić hoće po svaku cenu da se izbegne rat. Kako bi bilo moguće realizovati bilo kakav udruženi zločinački poduhvat bez rata. Ovakav kako ga je tužilaštvo predstavilo. No, tužilaštvo kaže i podrazumeva stalno kako Srbi nisu trebali da imaju neke svoje zahteve u pogledu Bosne. Kako su preterivali i tako dalje. Između ostalog, tužilaštvo se poslanja, odnosno navodi neki navodni intervju pokojnog Raškovića, moga prijatelja i kolege, Jutelu, jednoj televiziji koja nije baš bila ni objektivna, ni fair prema Srbima. A kako se on razlikovao od mene, on je smatrao da Bosna ne bi bila srbocidna, da ne bi Srbi doživjeli genocid u Bosni i Hercegovini. To se nalazi u paragrafu 118. A dokazni predmet je P6617 na strani 2. Pokojni Rašković je navodno rekao: "It would not be genocide." To ne bi bio genocid. Možda to ne bi bio ni srbocil, govoreći u Bosni. Ali bi bio srbofob. Ali bi bio srbocil. Ni to ne bi bio. Prihvatili da njihova zemlja, Bosna i Hercegovina, bude srbofobna. I ko garantuje da srbofobna Bosna u jednom trenutku ne bi postala srbocidna? A da vidimo šta kaže o tome ne Vox, jer Vox je objavio 90. godine šta će se dešavati Srbima u islamskoj Bosni, a nakon godinu dana, kad su pretrpeli kritike, objavili su ponovo taj tekst i rekli: pa ovo smo se mi šalili pre godinu dana. Takve šale se u Bosni ne pričaju.
kao što se ni uže ne pominje u kući obešenoga. Mi smo to shvatili ozbiljno i imali smo pravo, a evo pogledajte šta Ganić kaže predsjedniku Tuđmanu, to je D1143, kaže Ganić, vi znate da će nam svet dozvoliti da mi marginalizujemo Srbe u Bosni i Hercegovini. Na drugom mestu u istom dokaznom predmetu kaže dozvolit će nam da mi ćemo marginalizovati srpski entitet u Bosni i Hercegovini. To je valjda ta srbofobna komponenta. Dakle, nije Vox, nego drugi čovjek muslimanskih vlasti u Bosni i Hercegovini kaže da će on marginalizovati Srbe i da će marginalizovati srpski entitet. A on i njegovo društvo prave planove o uvozu 4 miliona Turaka, navodnih potomaka Bošnjaka, a redovno prevlače kako na izbore privremeno, tako i za nastanjivanje, nelegalno nastanjivanje muslimane iz Sandžaka sa jedinim ciljem da veštački promene etničku sliku Bosne i Hercegovine. A tužilaštvo kaže kako je Karadžić hteo da promeni etničku sliku Bosne i Hercegovine i naravno izmišlja dokaze, jer ih nema. Tužilaštvo redovno pogrešno navodi reči koje sam negdje nekad izgovorio. Uglavnom su to politički govori, borba sa protivnicima, protivnim mišljenjima, borba sa neumerenim mišljenjima u parlamentu, demokratska borba za koju i sami eksperti Donija i trenor priznaju da sam imao velikih teškoća u parlamentu, ali zaključuju kako je svaka odluka u parlamentu usvajana jednoglasno, ili skoro jednoglasno. Usvajana je zato što je menjana tokom razgovora. Veće ima u spisu naše stanovište. Komunisti donose odluku, demokrate nalaze rešenje. I to znači menjati predlog dok ne bude prihvatljiv svima. To je suština demokratije. A eksperti tužilaštva, Donija i trenor, kažu kako nisu vidjeli da neki predlog vojstva bosanskih Srba nije prošao u parlamentu. Pa zato što je promenjen. Zato što nije nametan poslanicima, niti bi se njima moglo nešto nametnuti. Tužilaštvo kaže kako sam ja navodio, i to je u paragrafu 43 svog završnog podneska, kako sam ja naveo kako je to stvar poznata, i kaže ovako, Karadžić stresst. Karadžić je naglašavao svojim sljedbenicima da muslimani ne mogu živjeti sa drugima i da je preseljavanje stanovništva rješenje. Sukob u Bosni i Hercegovini, ovo je citat, sukob u Bosni i Hercegovini je u suštini sukob među narodima, kao što je to bilo i u slučaju Indije i Pakistana.
i to nije ništa novo. To je dovelo do velikog preseljavanja naroda. Taj pasus zvuči, kako glasi, to je 5938. Kaže ovako. To je strana 36, kao i 512, strana 18 do 20. Imagine the stupidity. Zamislite glupost. Zamislite taj idiotizam, govoreći o tome da se napravi rat u Bosni. Imagine this idiocy. Zamislite idiotizam, sukob u Bosni i Hercegovini je u suštini sukob među narodima. Upravo kao što je to bio slučaj između Indije i Pakistana. I to nije ništa novo. Dovelo je do velikog preseljavanja. Nothing new and with a huge... Nije bilo ništa novo i uslijedila je velika razmjena stanovništva. Podsticanju međuetničkih ratova i preseljenju stanovništva. Ali je tužilaštvo osakatilo taj navod, predstavljajući kako sam ja to 14. februara 92. godine, ovo je bilo ranije, kasnije, ali 14. februara 92. godine, to je 5.12., rekao da muslimani ne mogu da žive sa drugima, ali propušta da kaže da tamo gde dođe fundamentalizam, tamo ne može da se živi zajedno. A to je ključna stvar, ključna rečenica. Tužilaštvo kaže, kako sam ja ranije govorio, kako smo živeli zajedno i tako dalje. Da, živeli smo zajedno. Ali između onoga, kada sam ja ohrabrivao na zajednički život i ovoga što sam rekao o fundamentalizmu, desio se fundamentalizam, osvojio je vlast. SDA je odustala od očuvanja Jugoslavije. SDA se opredelila za jednostranu secesiju Bosne i Hercegovine po cenu žrtvovanja mira. SDA je formirala tajnu armiju od 100 i nešto hiljada ljudi u 93 opštine mešane, zajedničke. Sve smo to videli. SDA je tajno slala svoje članove u Hrvatsku na obuku, kao što su ustaše slale pre Drugog svjetskog rata u Janka Pustu u Mađarsku za obučavanje za klanje Srba. I onda se nakon godine dana strašnog iskustva sa prevarama, zloupotrebama državnih resursa, zloupotrebama institucija, zloupotrebama policije, onda se Srbi shvataju da kada dođe taj oblik političkog islama, taj oblik vladavine, onda ne može da se živi zajedno, nego jedni pored drugih. I ni u tom slučaju Srbi, ni ja lično, nismo protiv toga da se živi jedni pored drugih, ali ne u istom političkom i juridičkom sistemu. Da veće prati šta se dešava u sudu Bosne i Hercegovine, zgrozilo bi se. Samo i isključivo se sudi Srbima, a najočiglednije sa videozapisima zločine muslimanskih generala i nižih apsolutno ne optužuju. Odlažu to da se optuže. Isti politički i juridički sistem sa takvim namerama zloupotrebe, potčinjavanja drugoga nije preporučiv i ne omogućava zajednički život.
tužilaštvo, međutim, predstavlja Srbe kao vagabunde koji u idiličnoj situaciji zabadaju trn u zdravu nogu. To je Njegoševa stih, a Njegoš se ovde zloupotrebljavao. I to je činjenica da tužilaštvo se nije potrudilo da dobije objašnjenja, semantička objašnjenja naših izreka, naših aluzija, ironije. Kad neko kaže najaktivniji smo bili u iseljavanju muslimana, a ne vidi se da on kritikuje vlast, da ne radi ništa drugo, ne rade fabrike druge, slično se kaže i za Zvornik i za Bijeljinu, isključivo u smislu ironije i sarkazma. To tužilaštvo predstavlja kao hvaljenje, kao razmetanje takvim postupcima. Tako se moji navodi Njegoševih stihova, a u jedan kota da ih svariš, ne bi im se čorba smiješala. To su stihovi iz Gorskog vijenca koji je primljen ovde, prihvaćen u spis. Sad ne mogu da nađem stranicu, ali to je stih Njegošev, kao što su stihovi i ono što sam onda pominjao, ali to se u tuđem jeziku ne može shvatiti, ja razumem, ali je trebalo da se potrude da dobiju pravo tumačenje umjesto što povlače Njegoša po sudnici. Tužilaštvo kaže u paragrafu 44, govoreći o razgovorima u predsjedništvu Jugoslavije u januaru 1993. godine i nakon svedočenja ministra Jovanovića ovde, i dalje tužilaštvo ostaje kod svojih nakaradnih interpretacija onoga što je tamo rečeno. Pa kaže na engleskom the perceived percipirana potreba da se uklone nesrbi iz područja koje su Srbi svojatali i da se održi revidirana etnička struktura prevladao je tokom većeg dijela prisilnog preseljavanja koje se odvijalo. Promenjena struktura. Jer je obaveza povratka uvek i predlagana sa srpske strane i garantovana. Tužilaštvo kao osnovu za udruženi zločinački poduhvat za koji ne može da kaže koga je zasnovao i kada, uzima da je suština toga srpska namera da ukloni muslimane i Hrvate sa teritorija na koje Srbi polažu pravo. Pošto je uklanjanje tokom rata zakonska obaveza, uklanjanje civila iz zone borbenih dejstava, onda se tužilaštvo dosjetilo pa je dodalo trajno uklanjanje. A onda je dodalo i prisilno uklanjanje. Kako bi obezbedilo da to jeste krivično delo. Uklanjanje muslimana i Hrvata sa teritorija na koje Srbi polažu pravo, što nije krivično delo, nikada nije bio plan Srba. Pre je bila borba i Karadžića i Krajišnika i svih drugih
da se ne grabi previše, da zbog jednog srpskog sela ne uzmemo pet muslimanskih i stvorimo nezadovoljstvo, nezadovoljne ljude. U paragrafu 46 tužilaštvo kaže da je, da sam ja rekao da je Drina čista. To je diskusija u kojoj pripremamo se za konferenciju, na kojoj gledamo šta će nam odobriti konferencija, šta će nam dati. I čista ne znači očišćena etnički, nego čista, jasna. Jasna, neće nam se osporiti. Njeni muslimani ne žele da imaju Drinu. Muslimani su hteli Srebrenicu da padne. Hteli su i pre toga da je zamene za Vogošću i za Ilijaš. Gospodin Izetbegović je nudio to ljudima iz Srebrenice, pa su oni odbili. Dakle, kad se kaže čisto srpske teritorije, ne znači očišćene srpske, nego nesumnjivo srpske. Ne kaže, nije čiste srpske teritorije, nije isto što i čisto srpske teritorije. To postoji, tu postoji značajna razlika. Znači, vidi se iz konteksta da ja izlažem šta nas čeka na konferenciji u Daytonu. Šta će nam biti prihvaćeno, a šta ćemo morati da se borimo. Isto tako, nakon Daytona, ja, zapravo u odbrani ovoga Owen Stoltenbergovog plana 1993. godine, ja se branim zašto, ja branim taj plan pred poslanicima, jer oni kažu neki srpski gradovi, srpske opštine, 90%, 100% srpske opštine nisu više u Republici Srpskoj, Dolina Neretve nije u Republici Srpskoj i tako dalje. Ja onda njima kažem da budemo pošteni, pa i mi smo dobili neka mesta u kojima mi nismo bili većina. I tužilaštvo to predstavlja kao moje hvalisanje uspehom da prigrabimo tuđe teritorije. A kontekst govori jasno da ja pokušavam da ubedim Skupštinu da se prihvati ovim Stoltenbergov plan. Pri čemu je delimično nepravedan i prema nama, ali ne može biti pravedan samo prema nama. U istim tim opštinama, u Zrinu, mi smo i pre rata, i kad je počeo rat, nudili muslimanima da formiraju svoje opštine. Bratunac i Vlasenica su potpisale sporazum i formirale mape. A onda je neko iz Sarajeva naredio da se to odbaci. Dakle, nema govora o preseljavanju, nema govora o proterivanju. Nema govora o preuzimanju vlasti. Tu vlast smo mi već imali. U Zvorniku je napravljen plan da postoje dve opštine. I danas postoje dve opštine. I tokom rata su postojale dve opštine. Veliki deo opštine Zvornik su muslimani uvek kontrolisali i mi nikad nismo pokušavali da to uzmemo. Ali tužilaštvo predstavlja kako su Srbi preuzeli opštinu Zvornik. A to nije tačno. Kada je izbio rat, onda su Srbi preuzeli uz srpske delove i sam grad, koji je u miru mogao imati administrativno dve opštine sa urbanim jezgrom. Za Bratunac se kaže, kako je neko rekao, da nema više ni jedan musliman u Bratuncu. Bratunac u tom trenutku Srbi kontrolišu samo grad i 20% od opštine. 80% opštine je u muslimanskim rukama. Sve do proleća 93. Tako se može osuditi svako ako nemaš obavezu da utvrdiš činjenice. Mi smo u Bratunac morali dolaziti preko Srbije, jer nije bilo veze. Sve je bilo zauzeto i Podrinje je celu godinu dana bilo u rukama muslimana sa najmanje 30.000 vojnika. To su njihovi podaci koji su u spisu. 30.000 vojnika. I stalnim borbama.
i Srbi čekaju godinu dana, trpe napade i borbe u Podrinju i godinu dana im šaljemo apele da to ne rade, da će oni možda dopasti u muslimansku konstitutivnu jedinicu. U svim planovima ja lično dopuštam mogućnosti, crtaju se od Kutilerovog plana, preko Ovenstoltenbergovog plana, predviđa se postojanje muslimanske teritorije u dolini reke Drine. Predviđa se. I bilo bi tako da nisu se opredelili za ratnu opciju. O Srebrenici i o Podrinju ćemo govoriti sutra. Ekselencije, moram da ukažem na redosled događaja. Dolinu reke Drine muslimani su zapalili na samom početku aprila meseca. Bijeljina je napravljena kriza 31. marta. Videli smo ovdje dokument Hrvatske obavještajne službe i Hrvatskog vijeća odbrane kako je onaj kapetan Tarić poslan u Bijeljinu 31. marta da preuzme vlast u Bijeljini. Pa je onda zaista ovladao Bijeljinom. Njegovi snajperisti su kontrolisali i ceo grad sa vodotornja i sa nebodera. Prve žrtve su Srbi, čak i žena na balkonu. Pa se onda srpska teritorijalna odbrana i opština, zajednički krizni štab opštine, a ne SDS-ov krizni štab, sastaje i veća šta i kako da uradi. I onda se tužilaštvo tvrdi kako je SDS pozvao Arkana u Bijeljinu. Čak se u optužnici, ja mislim i u predpretenstvom podnesku, kaže: kriza u Bijeljini je nastupila kada je Arkan prešao granicu. Arkan je prešao granicu 15 sati nakon izbijanja borbi. 15 sati. A Arkan sam kaže, na sam dan taj, kaže reporteru: mi smo došli, kaže na prvom mjestu, mi smo došli na poziv teritorijalne odbrane Semberije i kriznog štaba. Teritorijalne odbrane Semberije i naroda. Nakon dve godine on u nekom intervju kaže: došli smo na poziv SDS-a, jer se SDS izjednačavao sa srpskim narodom. Ali toga dana, ja sad moram da nađem tu referencu, toga dana je Arkan rekao ovo što je rekao. Da ga je pozvala teritorijalna odbrana. Teritorijalna odbrana Semberije. I naravno to se ne samo da prećutkuje, nego se i falsifikuje i opredeljuje se, tužilaštvo se opredeljuje za to da je, ono što je on rekao dve godine nakon događaja u nekoj televizijskoj emisiji, da je to tačno, a da nije tačno ono što je toga dana rekao. U isto vrijeme, to se dešava 31. marta, kada Karadžić nema nekakve vlasti. Kada postoji zajedničko predsjedništvo, kada Biljana Plavšić i Fikret Abdić odlaze u Bijeljinu da sređuju stanje
u ime predsjedništva Bosne i Hercegovine, a ne u ime SDS-a. A sve se dešava nekoliko dana nakon masakra Srba u Sijekovcu, u Bosanskom Brodu. I kakve to veze ima sa Radovanom Karadžićem i sa SDS-om, pri čemu se i dalje zanemaruje da je krizni štab stranke nešto drugo od kriznog štaba opštine. I ovdje se nakon 5 godina procesa i dalje insistira na tome kako je krizni štab stranke prerastao u opštinski krizni štab kao državni organ. Jesu se našle iste ličnosti, ali to nije isto. A u Bijeljini više nema nikakve sumnje da je ko je započeo i sa kojim namerama je započeo tu krizu, tu borbu. Naravno, također se zanemaruje činjenica da je u tih 42 ili koliko poginulo i manje od 10 Srba. Ali zato što su Srbi pobegli, zaklonili se, a muslimani su imali punktove po gradu i bili su izloženi mecima, izloženi vatri koja im je koja je bila usledila kao odgovor na njihovu vatru. Molim samo malo strpljenja da nađem taj broj toga dokumenta. Pri tome se i dalje drži da je SDS preuzela vlast u Bijeljini nekog aprila, 2. ili 3. aprila nakon ovih sukoba. A ovdje su svjedoci iz Bijeljine potvrdili da nikakve promjene vlasti nije bilo. Onaj ko je bio na vlasti 1. januara 1991. godine bio je i 1. januara 1995. godine. Znači, nikakve promjene vlasti nije bilo i nikakvog preuzimanja vlasti nije bilo. Ovdje je rečeno i kako je Karadžić odlikovao Arkana. To nije tačno. Arkan nikad nije odlikovan. Odlikovana je njegova jedinica. Predsjednik odlikuje po predlogu nečijem. Obrazloženom predlogu, a to je jedinica sa dva odreda, koja između aprila 92. i jeseni 95. nije se nigde pojavila u Bosni i Hercegovini. A 95. kad nas je napao ceo svijet, jeste se ponudila i prihvaćena je pod uslovom da bude pod komandom vojske ili policije i međusobno se nisu baš voljeli vojska i Arkan, pa je policija upravljala njime i ti momci njegovi nisu počinili ni jedno krivično djelo. Tužilaštvo misli i pokušava da ubedi veće kako predsjednik ima istražne organe, istražuje, hapsi, sudi i kažnjava. Nema predsjednik takva ovlašćenja, nema te instrumente. Ovdje je svedok Kovač. Na pitanje, ako vi niste bili u stanju da izvršite istragu, zašto niste
dali predsjedniku da to uradi. A Kovač se nasmijao, rekao, pa mi smo njegove oči i uši, i ruke, i njegovi organi. Predsjednik ne može to da radi. Predsjednik u našem sistemu harmonizuje odnose među organima državnim. Ne može da se meša u rad ministarstava ako ministarstva radi. Ako ministarstva ne rade, mora da ide pred Skupštinu da predloži promjenu ministra. Drugih ovlašćenja nema. Ali tužilaštvo nije ni zavirilo u Ustav i zakone koji regulišu ponašanje predsjednika Republike. A istovremeno prihvata primjedbu jednog premijera da su se ministri sile, unutrašnjih poslova, odbrane i pravde direktno obraćali predsjedniku. To je također po Ustavu. Kad je rat u pitanju predsjednika, neposredno obaveštavaju ti ministri i dogovaraju se na koji način će biti uključeni i predspočinjeni vojsci. Jer se ni to ne može raditi proizvoljno, nego mora da predsjednik odobri da se neko može predspočiniti vojsci. Tužilaštvo navodi da postoje dokazi da je Arkan počinio krivično delo, ali mi nije predočila. Traži se da se predsjednik sudi i hapsi po reputaciji. Ovdje smo vidjeli svjedokinju sa Grbavice koja je vidjela vojvodu Aleksića u pratnji doktora Šešelja i skočila, rekla, evo ga vojvoda Aleksića. A ja sam je pitao, da li vi znate za neko krivično delo koje je Aleksić napravio? Ne znam. Aleksić ima reputaciju zato što je vojvoda i zato što nosi bradu, a jedan izuzetan čovjek. Pošten i skroman. Ili za onog Vasketa iz Ilijaša, zato što je bio neprijatan prema umproforcima, monitorima, jer ih nije voleo i smatrao ih je pristrasnim, nema nigdje krivičnog dela. Ali predsjednik bi trebalo da sudi po reputaciji. Za Šešelja, koji je toliko pažljiv bio prema muslimanima, imao u svom glavnom odboru radikalne stranke ugledne muslimane, njegovi radikali u Bijeljini zalagali se i branili muslimane, za Šešelja po nekoj reputaciji i inerciji važi da je bio protiv muslimana, odnosno neki muslimani ga ne vole i stalno tu njegovu reputaciju umnožavaju. Kao što i za Karadžića kažu, iako im je visoki predstavnik Incko nedavno rekao, muslimani nisu imali boljeg prijatelja od Karadžića. Pa se to zataškalo, nije demantovano, ali nije bilo prijatno. Ja jesam bio prijatelj sa svima njima, čak i sa gospodinom Izetbegovićem sam imao dobre odnose, ali obaveze prema svom narodu ne mogu biti stavljene u stranu zbog prijateljstva. '95. godine jedinica Arkanova ni sam Arkan nisu počinili krivična dela osim prema srpskim dezerterima, pa im je Kovač sutradan zabranio, povukao ovlašćenje da mogu da privode dezertere. Počeo sam sa Drinom. Početkom aprila, znači krajem marta čak, dok postoji zajednička država, Patriotska liga i Zelene beretke pale opštine na Drini sa jasnim ciljem da na Drinu dovedu Ujedinjene nacije i odseku Bosnu i Hercegovinu od Jugoslavije. Iako im je u izgledu priznanje,
očekuje se priznanje 6. aprila. Oni 4. aprila proglašavaju opštu mobilizaciju. Nema protiv koga osim protiv Srba. Koji će to svet priznati nezavisno od zemlje koja proglašava opštu mobilizaciju da bi bila priznata? To je uradila međunarodna zajednica sa Bosnom, a to nije smela uraditi. Veće ovde kaže kako se Bosna, kako se Karadžić protivio takvoj Bosni i Hercegovini, koja se opravdano i neizbežno kretala ka nezavisnosti, a najveći pravni i politički autoriteti našega sveta današnjega su rekli da je to bila velika greška. Čak i sudija Kaseze rekao da je to bio prekršaj, da je bila greška. Lord Carrington je rekao to, Vance je rekao to. Svi su rekli da se nije smelo, Badinter, nije se smela priznati Bosna pre nego što tri naroda pristanu na nju. Dakle, imaju u izgledu priznanje, pale Foču, Zvornik, Bijeljinu i, naravno, ne uspevaju. Bratunac pale tek naknadno, krajem aprila i početkom maja ubistvom sudije Zekića i onda se dešava u Podrinju to što se dešava, da se Podrinje deli i nekoliko opština pada pod kontrolu muslimana ili do 80% delova drugih opština i velike oružane snage svakodnevno napadaju. U maju mesecu, nakon povlačenja Jugoslovenske narodne armije, dešava se paljenje opština u dolini reke Sane. I sada ovdje ćemo i biti u prilici da se branimo od optužbi kako smo mi i šta smo to mi hteli u opštinama u Bosanskoj Krajini, a to su opštine na reci Sani, Ključ, Sanski most, Prijedor i Bosanski Novi. Tužilaštvo nema objašnjenje zašto je rat u tim opštinama počeo tek 6 do 7 nedelja nakon rata u Bosni i Hercegovini. Nije se ni potrudila da objasni zašto ti Srbi nisu odmah počeli da primenjuju svoj plan o isterivanju muslimana iz Republike Srpske. Za to vreme Srbi nude muslimanima i u Sanskom mostu i u Prijedoru da formiraju svoje opštine i da formiraju svoje stanice policije, a tužilaštvo kaže muslimanski policajci su otpušteni. Oni koji nisu prihvatili da potpišu zakletvu, prirodno je da su se opredelili za svoju opštinu, za svoju policijsku stanicu, a mogli su ostati i u Srpskoj, ako su hteli. Prema tome, do 22. maja, do incidenta u Hambarinama u Prijedoru, nema rata. 29. aprila u policiju stiže naredba MUP-a Bosne i Hercegovine zasnovana na odlukama predsjedništva Bosne i Hercegovine da se napadne vojska i opština preuzme kontrola nad opštinom Prijedor. Tada Srbi zaokružuju svoju opštinu, uzimaju kontrolu nad tim delom i nude i dalje muslimanima da formiraju svoju opštinu. I oni pokušavaju, odlaze u Ljubiju da formiraju svoju opštinu i svoju policijsku stanicu. A onda,
dolazi naređenje da se to ne radi, nego da se ide u borbe. Borbe tek počinju 22. maja, jer je JNA se povukla 20. maja, 19. 20. maja. Hanbarine nisu izvojali Srbi, nego muslimani. Dva dana kasnije Kozarac je započeo borbe. Za to vreme muslimansko civilno stanovništvo iz Kozarca prolazi kroz linije srpske i muslimanske i sklanja se u sam grad Prijedor pod srpsku vlast. I Srbi pozivaju da se civili sklone i da se sklanjaju se naravno kod svoje rodbine ili kod prijatelja Srba u Prijedor. Zašto je došlo do rata u dolini reke Sane? D3904 će to lepo da objasni. Zato što je naređeno i što su bili ljuti u centrali u Sarajevu, su bili ljuti zašto se tamo pregovara sa agresorom, a agresori su rođeni Bosanci, Srbi. Evo, pogledajte šta Sefer Halilović kaže 10. septembra 1992. godine. Mogu i da pročitam na engleskom radi zapisnika ili radi javnosti. I have followed. Pratio sam razvoj armije BiH na području Bihaća sa punom pažnjom. I organizujući njen zametak Patriotsku ligu, boravio sam u tom području lično u 6 navrata. Prema tome, situacija na širem području od predratnih dana pa do danas mi je sasvim dobro poznata. Bio sam čak i u poziciji da skrenem pažnju državnim organima na tom području da se opstruira oružani sukob, jer su oni prilično dugo čekali i dok je rat besneo u čitavoj Republici Bosni i Hercegovini, na ovom području oni su još uvek pregovarali sa agresorom. Krajem maja je to urodilo plodom, pa su posle Hanbarina i Kozarca 27. maja istovremeno na nekoliko mesta u ključu izbili sukobi, Sanski most takođe, a 30. maja su iz 5 pravaca napali Prijedor i dospeli do centra Prijedora sa žrtvama i sa problemima. I onda se dešava da radio Prijedor objavi da se civili povuku, a onda nakon što su izgubili, vojska zarobljava oko 2000, kako piše 1. juna prvi krajiški korpus, oko 2000 zelenih beretki i predaje ih istražnim organima. To ljudstvo negdje treba smestiti. Naravno, vlasti u Napalama ne znaju ništa o tome. Nemaju nikakvih kontakata. I to je potvrdio i Srđo Srdić, da to što je tada urađeno nije niko pitao ni Karadžića ni Krajišnika. Mi smo radili šta smo morali da uradimo. Šta su uradili? Oni su zahtevali da imaju pritvorsku jedinicu, pošto je mala pritvorska jedinica koju imaju bila mala. Dobili su pritvorsku jedinicu u fabrici Omarska, gde su i pre toga i posle toga boravili jednom izbjeglice, a posle toga vojska, srpska vojska. Ono što su imali, ono su dobili. I sada tužilaštvo kaže zarobljeni su, odnosno pritvoreni su civili. Taj centar istražni, Omarska i Keraterm,
nije dana jednog bio bez istraga. Svakodnevno su profesionalci istraživali da vide ko je zarobljenik, ratni zarobljenik, ko je ratni zločinac, a ko je za puštanje. 60% ljudi je pušteno iz Omarske. Uhapšeno je mnogo više i nađeno mnogo više nego što je učestvovalo u borbama. 40% je prosleđeno na Manjaču. I sada Edvu Lijami, koji je jedan jedini put bio u Prijedoru, napisao je dobar izvještaj. U svom izvještaju, sad ću reći referencu, on kaže: prošao sam kroz jedno muslimansko selo pred Prijedorom, potpuno nedirnuto, samo ima belo platno na prozoru, rade svoje poslove ljudi i tako dalje, a video sam, ne znam, kozarac ili koje je bilo porušeno. Onda ima intervju sa dva muslimana. Jedan musliman mu kaže: ja nisam učestvovao u borbama. Zateklo me na ulici, zarobili, odveli u Omarsku i kad su utvrdili da se nisam borio, pustili su me. Ja sam gledao da se što pre dokopam Trnopolja, jer je tamo bezbedno. A drugi musliman kaže: ja sam se borio. Kad sam video da gubimo, pobegao sam kući, skinuo uniformu i gledao da se što pre dokopam Trnopolja, jer je tamo bezbedno. Dakle, na dva načina su došli dva muslimana u Trnopolje. Oba svojom voljom, ne rado. Tužilaštvo iskrivljuje. Niko ne kaže da su ljudi rado odlazili iz svojih mesta i da su rado odlazili u prihvatni centar. Ali su odlazili svojom voljom. Na dva načina, dva muslimana u izveštaju Eda Vulijamija, za koga se najmanje može reći da je bio sklon Srbima, opisuje kako se stizalo u Omarsku i kako se iz Omarske puštalo. A tamo su profesionalci radili svaki dan i niko im se u to nije mešao. Policija i sudstvo su vršili trijažu ko je za puštanje, a ko je za ratnih zarobljenika, a ko je za krivično gonjenje. To su tri varijante. Onda se ovde kaže, tužilaštvo je reklo, prvoga dana, kaže, neko je ispitan, možda i nije prvog dana, neko je ispitan i onda je rečeno, ako se utvrdi da on nije zločinac, da će biti pušten. Neće biti pušten. Postoje dve vrste ratnih zarobljenika. Oni koji se zarobljavaju i bit će u razmeni jer nema krivičnog dela, i oni koji se zarobljavaju i imaju krivično delo i bit će procesuirani. Zašto će biti pušten? Da ponovo uzme pušku i da se bori. Legitimno je zarobiti neprijatelja i držati ga dok ne prestane konflikt ili dok se ne razmeni. Dok ne prestane konflikt. Dok ne prestane bombardovanje NATO-a. Nikada ja nisam rekao da je to uslov, ali je, da je uslov da prestane. Ali se ne razmenjuje pre nego što neprijateljstva prestanu. Prema tome, to su takođe pogrešno prikazali. Prijedor nije na liniji sukoba. Borci koji su napali Prijedor nisu vojska. Po ratnom pravu nemaju nikakva prava, jer nisu jedinica deklarisana, označena, obeležena, uglavnom su u civilnim odelima, i dejstvuju u dubini naše teritorije i to se zove svuda u svetu teroristi.
pa ipak su tretirani kao ratni zarobljenici. A u Prijedoru, a Kaši je to potvrdio, 94. je bilo dovoljno muslimana da masakriraju 6 srpskih policajaca i dovoljno muslimana da zahtevaju od mene da puštam po 80 kamiona dnevno da napušta Prijedor. I ja to naravno odbijam i onda posle popuštam po 5 kamiona i tako dalje. To imamo takođe u spisima. Dakle, do kraja rata terorističke grupe u zemunicama, u šumama, u skrovištima i u napuštenim kućama postoje i dejstvuju i ubijaju po tipu ajde da ubijemo Božu Inđića i zapalimo mu kuću. To imamo taj dokaz ovdje. I onda oni izađu i kaže ubili smo Božu i zapalili mu kuću. Hteli smo i da ubijemo i Grozdanu, ali je pobegla kroz prozor, ali smo joj kuću zapalili. Koja vojska će da trpi duboko u svojoj pozadini terorističke grupe koje ubijaju kako im se dopadne? Imamo dokaze o zemunicama. Imamo dokaze o borbama. Imamo dokaze o žrtvama civila srpskih. Prema tome, u Prijedoru, u koji sam ja poslao Peni Maršal i ostale novinare, nije bilo onako kako je ovde to žlašlo predstavilo. Bilo je zločina, ali u jednoj smeni stražar koji zloupotrebljava svoj položaj prestaje kad se pojavi prvi pretpostavljeni, šef smene. Imamo te dokaze ovde. Dakle, prvi sledeći u hijerarhiji sprečava i počinilac beži od njega. Taj koji sprečava je država, nije onaj koji čini krivično delo. To je moj čovek koji radi u ime države, koji sprečava svog počinjenog. I imamo stotine takvih primjera. U Hadžićima. Musić je ovde svedočio ili nečiji drugi izvještaj kaže bili smo zatvoreni u opštini, u pritvoru, ne u prihvatnom centru. Onda su naišli kriminalci i ubacili neki žuti gas. Čim su oni okrenuli leđa, policija je otvorila, izvela nas i provetrila. Svuda ćete naći, ekscelencije, primere, takve primere gde se prvi naredni nivo bori za prava zarobljenika i za prava civila i bori se protiv zločina i protiv nedela svojih počinjenih kojih je, nažalost, bilo i u svakom građanskom ratu. Molim da me vi upozorite na vreme. Ja ne znam tačno kad. Mogu još? If it is convenient. Ako vam odgovara, sada ćemo napraviti pauzu i nastavit ćemo sa radom u 11.40. Molimo, ustanite.